Uzet ćemo nekoliko primjera da vidimo, znači po pitanju historije kada su, kako se šta dešavalo, kada je ko preselio i kada je se ko rodio, znači o tome govorimo. Primjer onome što je ispravno po pitanju poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kako nam navodi autor, i Ebu Bekra i Omera radijallahu anhuma, da su živjeli znači 63 godine. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme preselio je znači na ahiret, znači Allah subhanahu wa ta'ala uzeo mu je dušu, znači u vrijeme duha, to znači do od izlaska sunca, znači malo do predpodne namaz, znači to je vrijeme duha, u ponedjeljak 12. znači mjeseca Rebiul Evvela 11. godine po Hidži. Pa bi bilo lijepo po pitanju ove nauke da bar naučimo kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme preselio sa ovoga svijeta. Jer govorimo dakle o temi datuma prije svega poslanika sallallahu alejhi ve selleme, jer od njega i uzimamo hadis, a zatim oni koji su od njega preuzimali. Zatim što se tiče Ebu Bekra radijallahu anhu, kao najboljeg čovjeka nakon poslanika i vjerovjesnika, znači on je preselio u mjesecu Džumadel Ula 13. godine po Hidži. Omer radijallahu anhu preselio je na ahiret u mjesecu Dhulhidže 23. godine po Hidži. Zatim Osman radijallahu anhu, Osman ibn Affan, ubijen je u mjesecu Dhulhidžetu, isto kao i Omer radijallahu anhu, 35. godine po Hidži. Znači Osman radijallahu anhu ubijen je 35. godine po Hidži. Spominje se da je imao znači 82 godine, a neki spominju i 90. Što se tiče Alije radijallahu anhu, ubijen je u mjesecu Ramazanu 40. godine po Hidži, imao je 63 godine. Zatim druga činjenica, a to je dva ashaba, što je jako zanimljivo. Dva ashaba koji su živjeli 60 godina u džahilijetu, zatim prešli na islam i živjeli u islamu 60 godina. Obojica su preselila u Medini El Munewari, znači gradu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, 54. godine po Hidži. Ko su ta dva čovjeka, dva ashaba koja imaju tu posebnu specifičnost? Prvi je Hakim ibn Hizam, mim na kraju. I drugi je Hasan ibn Thabit. Hasan je bio pjesnik poslanika sallallahu alaihi sallam. Zatim ćemo spomenuti četvoricu imama mezheba, da vidimo kad su se oni znači rodili i kada su preselili sa ovog svijeta. Prvi je svakako i najstariji od njih, En-Nu'man ibn Thabit, dosta ljudi ne zna njegovo pravo ime, znači to je Ebu Hanife, i on je, jel tako, poznat po svom nadimku Ebu Hanife, mnogo više nego po imenu. Pa bi bilo lijepo iz ove hadijske nauke da znamo kako se zove Ebu Hanife pravo, a to je En-Nu'man ibn Thabit. Ebu Hanife rođen je 80. godine po Hidžri, a preselio 150. Zatim drugi od imama mezheba, kada kažemo mezheba, mislimo na fikske mezhebe, to je Malik ibn Enes, rođen je 93. godine, a preselio 179. po Hidžri svakako. Treći od njih je Muhammed ibn Idris, Eš-Šafi'i, poznat kao imam Šafija, rođen je 150. godine, a preselio 204. I četvrti u nizu je Ahmed ibn Hanbel Šejbani, rođen 164. a preselio 241. godine po Hidžri. To je dakle bilo po pitanju rođenja i datuma smrti četvorice imama velikana mezheba. Zatim po pitanju šestorice velikih sakupljača hadisa,
Prvi od njih je svakako Muhammed ibn Ismail el-Buhari, poznat kao Imam Buharija, rođen je 194. godine, a preselio 256. Drugi je Muslim ibn al-Hajjaj en-Nejsaburi, poznat kao Imam Muslim, rođen je 204. godine, a preselio 261. Treći u nizu je Ebu Davud es-Sidžistani, rođen 202. godine, a preselio 275. Zatim Ebu Isa et-Tirmidhi, rođen 209. a preselio 279. Što se tiče imama Tirmidija, postoji razilaženje po pitanju njegovog rođenja. U svakom slučaju jedan od datuma je 209. A ono što je nama važnije za one koji želi da zapamte je datum kada su preselili na ahiret, bilo kojeg od spomenutih, a i oni koji nisu spomenuti. Znači, nije toliko bitno kada je se rodio, koliko je bitno kada je preselio sa ovog svijeta. Treći u nizu, dakle, sakupljača hadisa od onih koji su napisali sunen, jer Buhari i Muslim su napisali sahihe, a Ebu Daud, Tirmidhi, zatim Nesai i Ibn Mađe, oni su napisali sunene. Zatim, znači, kazali smo Ahmed ibn Shu'aib en-Nesai, poznat kao Imam Nesaija, rođen 214. godine, a preselio 303. I posljednji, poznat kao Ibn Mađe, El-Qazvini, rođen 207. godine, a preselio 275. To su, dakle, nekoliko od najvažnijih ličnosti, znači, kroz historiju od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, spominjanje njega kada je preselio sa ovog svijeta. Zatim četvorica vrlih ashaba, halifa, zatim dvije specifičnosti, znači od ljudi koji su živjeli u džahilijetu i u islamu po 60 godina, što je ukupno 120, je li tako? Zatim četvorica imama mezheba i šestorica sakupljača hadisa rahmetullahi alejhim.